Dženita Ibišević je 9. razred prve osnovne škole u Srebrenici. Iako ima dosta školskih obaveza, to ju ne smeta da slobodno vrijeme iskoristi na mnoge korisne i kreativne načine. U slobodno vrijeme najviše volim da se družim sa svojim drugaricama. Najčešće idemo na guber ili negdje šetamo. Ne volim mnogo vremena da provodim kući ispred računara i to više volim neke aktivnosti napolje. Dženita je odlična učenica i jedna je od najboljih u svojoj školi, a prije nekoliko dana na literarnom konkursu na kojem su učestvovala djeca iz cijele države osvojila je 3. mjesto. Prošle godine smo imali dosta takmičenja. Imali smo takmičenje iz pokreta Crvenog krsta. Tu smo osvojili 3. mjesto na regionalnom nivou. Išla sam na takmičenje iz matematike, bila sam druga na školskom nivou. Iz fizike sam bila 3. na školskom nivou i išla sam na opštinsko takmičenje i bila sam 3., 4. Išla sam na takmičenje iz prve pomoći, tu smo osvojili 3. mjesto na regionalnom nivou i išla sam na takmičenje iz vjeronauke i osvojila 12. mjesto na republičkom nivou. Dženita je odlična učenica, u to smo se uvjerili. A kakva je drugarica, to smo pitali njene drugare. Pa onako fina, dobra, druži se, razgovorna. Inače pomogne i u kontrolnom i sve. Svjesna je, kaže, da se samo u oktobru govori o pravima djevojčica, pa iako se u osnovnoj školi ne osjeća nikakva razlika, već pri izboru srednjoškolskog obrazovanja na djelo stupaju stereotipi koji su ukorijenjeni u mentalitet našeg naroda, po kojima se zanimanja dijeli na muška i ženska. U osnovnoj školi ne postoji mnogo razlika između dječaka i djevojčica, mada kod izbora srednje škole, ukoliko djevojčica odluči da upiše neki zanat ili nešto slično, postoji dosta osuđivanja zbog toga što se vjeruje da su djevojčice i žene samo trebaju da budu kod kuće i da rade neke manje profitabilne poslove. Ne treba se okretati na to osuđivanje, samo treba nastaviti dalje. Svjetski dan djevojčica obilježava se širom svijeta s ciljem da se skrene pažnja na ugrožavanje prava djevojčica. Neke od njih, kao što je to slučaj sa Dženitom, iako veoma mlade, svjesne su borbe za svoj status koja ih tek čeka. Ipak ne brinemo se jer su djevojčice poput Dženite često kroz istoriju izrastale u lidere koji su mijenjali svijet.